Politički sukobi, kašnjenja, netransparentnost, nastavak zaduženja, loši rezultati. Sve su to rezultati rada parlamenta Srpske i vlade u 2017. godini, poručuju iz Centara civilnih inicijativa. Parlament je ostvario najlošiji rezultat u prošloj godini, kada je održano samo 10 sjednica u 36 dana zasjedanja. Narodna skupština Republike Srpske je u 2017. godini usvojila svega 42 zakona, što je za 15 manje nego u prethodnoj godini, 2016. A najlošiji rezultat u aktualnom mandatu ostvaren je u 2017. kada posmatramo realizaciju programa rada. U potpunosti je realizovano tek 46% od planiranog, dakle 78 od 180 ukupno planiranih mjera, a realizacija planiranih zakona je još lošija, usvojeno je svega 33% zakona. Primjedbe se odnose i na neodržavanje posebnih tematskih sjednica o stanju u privredi, u realnom sektoru, o korupciji i o svim životnim problemima građana i zajednica u cjelini. Skoro 2/3 poslanika profesionalizovalo je svoj status za obavljanje poslaničke dužnosti i prima redovnu mjesečnu platu, što najviše opterećuje budžet parlamenta. Najveći dio budžeta Narodne skupštine odlazi na rashode za lična primanja zaposlenih, 65% ili 6.587.500 konvertibilnih maraka od 10.141.000 konvertibilnih maraka, koliko iznosi projektovani budžet Narodne skupštine Republike Srpske za 2018. godinu. Grantovi poslaničkim klubovima su planirani u visini od 500.000 konvertibilnih maraka. I to je svakako dobar primjer da u budžetu postoji dosta prostora za uštede i prenamjenu u svrhu od koji će građani imati mnogo više koristi. Broj zakona utvrđenih na vladi prošle godine najmanji je u posljednjih 7 godina, samo 56 zakona. Možda je razlog tome, kažu u CCI-u, to što je vlada Srpske u prethodnoj godini konstantno zaduživala budžet Srpske. Ekonomski analitičari upozoravaju da smo dobili još jedan budžet koji ima namjeru samo da isfinansira otplatu kredita i plate radnika javnog sektora koji predstavljaju glasačku mašineriju, a sve ostalo je upitno. Nema ni jasnih razvojnih ciljeva koji želi da se ostvare budžetom, ni definisanih sredstava za njihovo ostvarivanje. A nema ni značajnih izdvajanja za nauku. Opozicija tvrdi da konačno dolazimo do stadijuma istine, a to je da Narodna skupština više nema epitet navodno najboljeg parlamenta. Neadekvatna reakcija vlasti na izvještaje glavne službe za reviziju govori da su institucije Republike Srpske dotakle dno. Smatram da upravo sve ovo što smo govorili u opoziciji u prošlom vremenskom periodu, da smo bili u pravu, a da ovi rezultati za nas nisu bilo kakvo iznenađenje. Vjerujem da nisu ni iznenađenje za građane Republike Srpske i Narodna skupština se mora vratiti dignitet, to ovaj režim, ova vlast ne mogu. I vlada i parlament Srpske moraju se u svom radu fokusirati na ključne probleme građana i njihovo rješavanje, a prestati davati svoj doprinos dizanju tenzija u zemlji. Ne smije se dozvoliti da predizborna kampanja blokira rad institucija i da se uskostranački interesi pojedinaca u vlasti postave iznad interesa građana, zaključeno je u istraživanju Centara civilnih inicijativa.